Prethodnog vikenda održan je četvrti Bokeški trijatlon Peras 2015 pod pokroviteljstvom opštine Kotor, turističke organizacije Kotor i Luke Kotor, a u organizaciji trijatlon Saveza Crne Gore. Uz prelijep ambijent, ljubazne i srdačne domaćine kao i veliki broj znatiželjnih turista, ovogodišnje izdanje Bokeškog trijatlona okupilo je 65 takmičara, 41 u pojedinačnoj konkurenciji i 8 štafeta sa po 3 člana. Danas smo ovdje zbog četvrtog Bokeškog trijatlona na naše zadovoljstvo baš u Perastu. Vjerovali smo, molili smo da bude malo i hladnije, da ne bude ovako vruće, ali svakako jedan izazov za sve takmičare danas i vjerujem da će se sve završiti kako treba i da ćemo peti Bokeški trijatlon iduće godine opet u Kotoru, odnosno ili u Perastu ili nekom dijelu drugom Kotorske opštine organizovati. Ovo takmičenje ujedno je bilo i prvenstvo Crne Gore u sprint trijatlonu, koje podrazumijeva distancu od 750 metara plivanja, 20 km biciklizma i 5 km trčanja, a na startu su se, pored naših najboljih trijatlonaca, pojavili i takmičari iz Srbije, Hrvatske i Rusije. Sam start trijatlona bio je za špice sportskih emisija. Plivalo se od ostrva Gospa od Škrpjela do Peraškog Mula, gdje je veliki broj gledalaca aplauzima bodrio učesnike. Vozilo se biciklo do Morinje i nazad, a do kraja trčalo se donjim putem u Perastu, pa je bila prava privilegija biti dio takmičenja u gradu pod zaštitom UNESCO-a. Pobjedio je prema očekivanjima Jakša Diklić, hrvatski trijatlonac, član trijatlon kluba X Podstrana, u vremenu 1 sat 3 minute i 18 sekundi. Drugo mjesto je osvojio Luka Čupić, član trijatlon kluba Herceg Novi, u vremenu od 1 sata 7 minute i 21 sekunde, pa je postao i prvak Crne Gore u sprint trijatlonu za 2015. Ja dolazim iz Herceg Novog, znači grada udaljenog tačno 32 km odavde. Drugo mjesto si već danas osvojio? Drugo mjesto, zadovoljan, prezadovoljan. Nakon, imao sam neku povredu zadnjih mjesec dana, nisam trenirao, tako da sam baš zadovoljan. Reci mi, šta te u stvari gura, ajde kažemo tako, da voliš trijatlon, da se baviš trijatlon? Gura me adrenalin, znači, to je životni stil, znači, nije samo kao sport, nego sve se navike su se promijenile na bolje i od ishrane, spavanja, svega, znači, i normalno druženje i odlazak u inostranstvo i svakodnevne na trke, tako da je baš odlično. Kako se spremaš, pogotovo mi interesuje zimi, kad nema mora, nego ledeno? Zimi se najbolje spremam, pošto sad ljeti radim, tako da imam malo vremena, ali zimi imamo naš institut, onaj bazen u Igalo, da, gdje trener Jadran, tamo se sprema, znači 3-4 puta sedmično je plivanje, bicikla isto tako i trčanje plus vježbe snage. Treći u ukupnom, a drugi u crnogorskom dijelu konkurencije bio je Dragan Jovanović, član trijatlon kluba Kotor, sa vremenom od 1 sata, 8 minuta i 2 sekunde, dok je četvrti ukupno, a bronzani crnogorac za 2015. Saša Jovanović, također iz trijatlon kluba Kotor, sa vremenom od 1 sata, 9 minuta i 36 sekundi. U konkurenciji dama nastupile su tri takmičarke iz Crne Gore, a titulu šampionke u sprint trijatlonu zaslužila je Lidija Vukić iz trijatlon kluba Herceg Novi, u vremenu od 1 sata 31 minuta i 48 sekundi, dok su drugo i treće mjesto osvojile Slavica Mijušković sa vremenom od 1 sata i 34 minuta i Žana Pavićević iz trijatlon kluba Podgorica sa vremenom od 1 sata 34 minuta i 12 sekundi. Među štafetama najbolja je bila ekipa trijatlon kluba Nikšić 1, u čijem sastavu je nastupila i naša olimpijka Slađana Perunović. Nakon njih kroz cilj su prošle ekipe Div Bike 2 iz Bara i trijatlon kluba Nikšić 2. Pa moram da kažem, ovo danas što sam došla da trčim, to sam radila jedan jači trening, to je mene sve usputa, inače mi je cilj olimpijska norma, tu ću da probam, to ću da trčim na podgoričkom maratonu, inače to je i balkansko prvenstvo, imaću jaku konkurenciju, to će biti Olivera Jevtić, Ana Subotić, bit će Rumunka, isto što juri olimpijsku normu, bit će Hrvatica i naravno Bosanka Lucija Kimani. Poseban aplauz zaslužuje najmlađi trijatlonac, Radule Cerović iz Nikšića, dječak rođen 2000. koji u konkurenciji juniora osvojio treću poziciju iza Petra Kosovića i Nikole Čađenovića. Trijatlon volim jer su kombinovana tri moje omiljena sporta, plivanje, trčanje i biciklizam, ali trijatlon sam tek počeo prije 2 mjeseca, tako da to većina ljudi malo zna. Što bi poručio tvojim vršnjacima,
Zašto bi im rekao da se bave triatlonom? Mojim vršnjacima bi to preporučio jer je to veoma veliki izazov. Sigurno. I trebaju da probaju. Ko ti je trener? Trener su mi majka i otac. Otac me uči biciklizmu i plivanju, a majka trčanju. Još jednom, zahvaljujući opštini Kotu, mjesnoj zajednici Peras, dobroj organizaciji Triatlon Saveza Crne Gore, lijepom vremenu i velikom broju takmičara iz Crne Gore i iz inostranstva, četvrti bokeški triatlon je zaokružio lijepu triatlon sezonu.